Ubijeljeni su u toku radovi na adaptaciji gradske sale u Račanskoj ulici, gdje je gradska uprava u posljednjih godinu dana izdvojila sredstva za sanaciju krova i parketa. Sportisti koji treniraju i igraju u ovoj sali godinama su se žalili na loše uslove. Zbog prokišnjavanja krovne konstrukcije stradao je i parket. Mi smo donijeli odluku da već prošle godine krenemo u rekonstrukciju. Mi smo u prethodnom periodu uradili krov i zamijenili kompletnu krovnu konstrukciju da ne prokišnjava i zato u to smo uložili 180.000 maraka, a danas, evo sad ovih dana i za jedno 15-20 dana bit će završen i parket. Potpuno smo promijenili konstrukciju, potpuno smo promijenili podlogu, čak i ove gume koje koristi se za da bude elastičnije parket, i tako da ćemo u narednoj, možda do 15. otprilike oktobra je rok da se može završiti sala i da se preda na upotrebu učenicima i fudbalskim klubovima, svim klubovima koji se ovdje najviše tu košarka i odbojka. Za ovo nam je neophodno i tako je tender pokazao 140.000 maraka. Mičić je rekao da salu koriste učenici tri srednje škole, gimnazije, ekonomske i tehničke, te da se u ovoj sali igraju i prvenstvene košarkaške i odbojkaške utakmice. Ovdje mnogo bitnije da se ovdje igraju sve zvanične utakmice, ovdje se igraju i košarkaške i odbojkaške utakmice, jer jedino ova sala u gradu ispunjava sve uslove. Zato je nama, čuli ste sve ko koristi, ona jako treći, najveć drugi put, kako sam ja samo gradonačelnik, radimo parket, naravno nismo radili krov, ali sad smo pokušali da završimo, da kompletiramo. Ima neka ideja da još možda utopljimo u narednom periodu, ali siguran sam da ovo što smo sad uradili ispunjava sve standarde i uslove da i košarkaški i odbojkaški klubi i rukometni mogu igrati utakmice na ovom terenu. On je podsjetio da je Bijeljini potrebna nova gradska sala sa nekoliko hiljada gledalaca, uključujući i pomoćne sportske objekte. Dodaje da je za ovu investiciju potrebno oko 5 milijuna evra, te da će gradska uprava činiti sve da se obezbijedi zemljište za te namjene.